13. Alinovič Edin. 5. Jašić Rašić. 17. Tupac Ismar. 6. Delić Muhamed. 7. Delić Heba. 8. Turić Elvis. 9. Balekarević Zero. 14. Muratović Mirza. 10. Kutruda. 20. Balić Ivić Asić. Evo derbi sa Izačićem, prošle godine smo gore izgubili, kući smo i dobili 1-0, sad preteško utakmica sa ovom mladom ekipom, više od 1-1 nije moglo. Imali smo neke šanse, nismo uspjeli zabiti, iz kontre smo neke primili, oni su dali za 1-0, pokušavali smo nešto sa drugim loptama, nismo zabili i na kraju iz penala koji je po meni realno i bio penal. Thank you.